Dobroveče, vi pratite vesti na programu radio i televizije Stara Pazova za 24. mart 2021. godine. Na današnji dan počelo je NATO bombardovanje Savezne Republike Jugoslavije. 22. godišnjica agresije obeležena je polaganjem venaca i cveća na spomenike stradalih i u Staropazovačkoj opštini kao i u celoj Srbiji. Pomisao na 24. mart 1999. godine kod ljudi izaziva prisjećanje na dan pun straha, neizvesnosti, panike, zbunjenosti. Taj isti dan ponovio se 78 puta zaredom. Prelazimo na aktuelne informacije u vezi koronavirusa. Prema najnovijim podacima Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica u Staropazovačkoj opštini, u poslednja 24 sata registrovano je 62 nova slučaja, dok je broj aktivnih slučajeva trenutno 575. U poređenju sa prethodnim danima, kada je bilo 30 do 40 zaraženih, povećao se broj inficiranih u opštini Stara Pazova. Na dnevnom nivou na pregled u COVID ambulantu u Staroj Pazovi dođe nešto manje od 200 osoba, a polovina od tog broja bude i testirana. COVID ambulanta i dalje radi u dve smene sa četiri ekipe. Imunizacija se nastavlja. Tokom ove nedelje biće realizovan i drugi krug imunizacije na terenu u podunavskim naseljima opštine. U četvrtak i petak vršit će se vakcinacija Sinopharm vakcinom. Do vikenda Dom zdravlja očekuje i nove doze ruske vakcine Sputnik V, koje će u Staru Pazovu biti direktno distribuirane s obzirom na to da je lokalna zdravstvena ustanova opremljena potrebnom opremom za čuvanje ovog cepiva. Poštovanje propisanih mera i dalje predstavlja imperativ u borbi protiv COVID-19. Prema najnovijem preseku u Srbiji je koronavirusom zaraženo 5.297 osoba, dok je nažalost preminulo 37 pacijenata. Na današnjoj sednici kriznog štaba analizirana je trenutna epidemiološka situacija u Srbiji i konstatovano je da aktuelne mere daju rezultate, saopštio je pokrajinski sekretar za zdravstvo Zoran Gojković. Gojković je posle sednice kriznog štaba u izjavi novinarima rekao da i dalje postoji veliki broj novozaraženih građana i da stare mere ostaju na snazi. Ukazao je da je analiziran i zahtev Ministarstva prosvete da se omogući prvenstveno đacima koji su od početka godine na online nastavi uz sve moguće epidemiološke mere da se ocenjuju u malim grupama u školama gde postoji takva mogućnost. Ministarstvo će, najavio je, u koordinaciji sa lokalnim samoupravama pokušati da iznađe mogućnost da učenici gde je neophodno da se ocene, a za to je potreban lični kontakt, dozvoli da to urade. Dodao je da je danas razgovarano i u vezi ulaska građana Srbije u zemlju koji su potpuno vakcinisani. Vlada će uredbom, kako je objasnio, precizirati da svi oni koji budu potpuno vakcinisani sa potvrdom o vakcinaciji iz Srbije dobiju mogućnost da uđu u zemlju bez PCR testa i bez izolacije. Isto važi i za strane državljane koji će bez PCR testa i karantina moći da uđu u Srbiju ako su potpuno vakcinisani vakcinama iz Srbije. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici intenzivnim operativnim radom u okviru akcije Gnev rasvetlili su tešku krađu počinjenu krajem januara ove godine i uhapsili ES starog 29 godina koji se sumnjiči da je izvršio ovo krivično delo. On je, kako se sumnja, sa jednog gradilišta u Sremskoj Mitrovici ukrao mašinu za cementnu košuljicu, prevezao je svojim automobilom na područje Kosova i Metohije i prodao za sada nepoznatim osobama. Materijalna šteta pričinjena ovim krivičnim delom se procenjuje na više od 4 miliona 800.000 dinara. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden u osnovno javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. A pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici su u okviru akcije Gnev uhapsili i PS
starog 28 godina zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Policija je pronašla 32 odbačena paketića sa 117 grama amfetamina za koji je veštačenjem utvrđeno da pripadaju osumnjičenom. PS je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti preveden Višem javnom tužilaštvu u Sremskoj Mitrovici. Prelazimo na obrazovanje. 16. sajam obrazovanja Putokazi otvoren je danas na online platformi expoonline.rs Novosadskog sajma. Učestvuje nešto više od 70 izlagača koji će učenicima pomoći oko izbora upisa srednje škole i na fakultete. Zbog trenutne epidemiološke situacije, sajam se ove godine prvi put održava u online formatu počev od danas do 26. marta ove godine. U okviru svečanog otvaranja učenicima su se obratili i potpredsednik pokrajinske vlade i pokrajinski sekretar za obrazovanje, propise, upravu i nacionalne manjine, nacionalne zajednice, Žolt Sakalaš i pokrajinski sekretar za visoko obrazovanje i naučno-istraživačku delatnost, profesor dr. Zoran Milošević. Na online sajmu predstavlja se i ekonomsko-trgovinska škola Vuk Karadžić iz Stare Pazove. Crveni krst Stara Pazova u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Vojvodine poslednju martovsku akciju dobrovoljnog davanja krvi organizovaće u subotu 27. marta ove godine. Akcija će se odvijati u terminu od 9 do 13 časova u prostorijama osnovne škole Heroje Janko Čmelik u Staroj Pazovi. Akcija Daj krv, spasi život odvija se sa ciljem da krv čeka pacijenta, a ne pacijent krv. Iz tog razloga pozivaju se svi humani sugrađani i ljudi dobre volje da učestvuju u ovoj akciji. U revanš utakmici polufinala play-offa Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije u Staroj Pazovi odbojkašice UBA savladale su domaće jedinstvo sa 3-1 u setovima i plasirale se u finale našeg najelitnijeg takmičenja. Furiozno su krenule odbojkašice jedinstva na početku, pokazale da nisu slučajno namučile favorite u prvoj utakmici i ubedljivo dobile prvi set sa 25-14. U drugom setu je već egal, igra se poen za poen. Jelena Vulin je napadački raspoložena, gošće se odlepljuju i sa 25-22 izjednačuju na 1-1. Slična situacija je u trećem setu gde jedinstvo pravi više grešaka i UB sa 25-21 prelazi u vođstvo od 2-1 u setovima. U četvrtom setu najmlađa ekipa u ligi nema snage, a odbojkašice UBA pokazuju zašto su favoriti za titulu i rezultat je 25-17 za konačnih 3-1 i 2 dobijena meča. U finalu ekipa UBA igraće sa pobednikom meča između beogradskog Partizan Sokera i TENTA iz Obrenovca. U četvrtak u većem delu zemlje pretežno sunčano i toplije, u brdsko-planinskim predjelima promenljivo oblačno, vetar slab i umeren severozapadni. Najniža temperatura od minus 5 do 1, a najviša od 6 do 11 stepeni. I toliko u današnjim vestima. Vama hvala na pažnji.